na Islanđana na nivou i uspjeli su izbaciti loptu iz svog kaznenog prostora. Diže ruku Kiš, traži loptu i dobit će sada. Evo povratne u sredinu. Za kratko su se odbranili fudbaleri. Prejda blika Ivančić 6-0! Kao na malom fudbalu ovo je bilo. Lopta se odbila na 16 metara. Ivančić je prihvata i špicem uspjeva šutirati. Pogoditi ne može ništa još jedan put učiniti Anton Einarsson. Puni se mreža Brejda Blika. Zaleđeno lice Oskara Torvaldsona. U ovim trenucima ide navijačka pjesma. Zašto melješ sve pred sobom? Riječi su te pjesme i Zrinski večeras doslovno melje Brejda Blik. Rapsodija ponestaje zaista epiteta riječi za sve ono što se dešava večeras u Mostaru. Svjedočimo historiji. Dok vi uživate.